Znate li šta su elektori? Jeste li za ili protiv? Blokovi su već formirani, a da niko u stvari ne zna protiv čega je, odnosno šta podržava. Ovako izgleda pisani dokument dogovora o elektorskom sistemu glasanja. Nema ga uopće. Lidija Korać iz predsjedništva SDP-a kaže da postoji samo neformalni prijedlog, prema kojem se u federaciji glasovi transformišu u mandate. Ukupno bi bila 73 mandata koja se dijele na 10 elektorata. Svaki kanton predstavlja jedan elektorat. Broj mandata u svakom kantonu utvrđuje se proporcionalno broju registrovanih birača. Ako, na primjer, kanton učestvuje s 30% birača, pripada mu 30% od 73 elektorska mandata. Možda je najvažnije uvođenje premium mandata. Svaki kanton imao bi isti broj premium mandata. To je sada, za sada prijedlog da to bude dva, što znači da ukupan broj tih premium mandata, od kojih u svakom kantonu pobjednik uzima sve, će iznositi svega nekih 25%, što se opet uklapa u teoriju izbornog prava da tih 25% mandata maksimalno može biti u odnosu na redovna 73 mandata. Građani koji ostvaruju biračko pravo u Brčko distriktu će imati svoj poseban elektorat.